Mm. A da, mada ja sam vidio da tim trenizima da gure onaj veliki, dižu onaj veliki traktorski ili kamionski točak pa prebacuju. Ja prosto se tu ne snalazim. Znaš gde se ja najbolje snalazim? <gled> gde? Na nekom skijem. Zlati pitaj U kafani. U kafani. taru, da li ti... Ali ja imam predstavnika sa trenutom na Zlatiboru koji će nam i <gled> ispričati sve što se događa po kafanama Zlatiborskog i Tarskog okruga. Slobodan Cagić, uživo sa Zlatibora. Slobodan, izvoli. <gled> Ja ovo ne deke, dobar dan vam želim. Danas su ovde uslovi za razliku od jučerašnjih nehumanih kada je padala onako ozbiljna kiša, predivni kao što i sami vratno vidite. Minus jedan stepen, što bi svi skijaši rekli, pukao dan. Sunčano je još od jutra, si prelepo vreme, od nije hladno, pošto vidite da ne nosim čak ni kapu. Danas ima naravno nešto više skijaša, pošto je lepše vreme. Bavit ćemo se danas novom disciplinom, bar za mene, nordijskim skijanjem ili langlaufom. Očekujem da mi se uskoro pridruži trener iz Smučanskog kluba Zlatibor koji će mi pokazati prve korake, pa ako preživim, preživit ću. A danas smo se družili i sa decom i to ćemo vam također prikazati danas u 50 minuta.